svi znamo šta nam sutrašnja utakmica donosi. Generalno, ulazimo izuzetno motivisani, nadam se da će u Čačku biti dosta naših navijača, da ne kažem pun stadion. Želim da već sutra rešimo pitanje prvaka države. Kadrovskih problema imamo samo sa Lazevskim koji neće moći da igra, ostali su svi spremni i orni da ponovo uđu u istoriju i siguran sam da ćemo izuzetno oprezno takmičarski ući ovu utakmicu i nadam se osvojiti bod ili tri koji su nam dovoljni za titul.